Ja sam Andrej Jović, imam dokaz za to. Andrej Jović, državljanin Bosne i Hercegovine koji živi u Subotici, godinama doživljava pakao na granicama jer je njegove lične podatke zloupotrijebio ubica narkoklana Radoje Živković. Pa počeo je tako što sam krenuo na letovanje 2022. godine, to jest ne na letovanje, nego na raftingu u Bosnu i prilikom ulaska na granicu sam imao probleme. Na srpskoj granici. Na srpskoj granici. Rekli su nam to je rutinska kontrola. Dobro, u redu, sačekali smo da prođe, pustili su nas, onda smo došli na bosansku. Onda je bosanski policajac nam je odmah rekao, pitao je u stvari njega da li ima neke veze sa dotičnim Radoje Živkovićem. Njegove lične podatke je zloupotrijebio Crnogorac Radoje Živković, kojim je za vratom visila Interpolova potjernica. On je u ljeto 2021. angažovao grupu bivšeg banjalučkog policajca Dalibora Čurlika da mu pomogne u prikupljanju dokumentacije za regularne putne isprave. Živković je izradio falsifikovanu ličnu kartu Srbije na ime Andrej Jović, a potom je uz pomoć pripadnika grupe u Banjoj Luci izvadio uvjerenje o državljanstvu Bosne i Hercegovine na ime Jović te potvrdu o mjestu boravka. Čurlik je potom odveo Živkovića u policijsku upravu Banja Luka kako bi mu se našao pri ruci u uredu za izdavanje ličnih karata i pasoša. Nadzorne kamere u zgradi policije snimile su ih dok su popunjavali zahtjev za izdavanje pasoša. Živković je snimljeni kako se fotografiše i ostavlja otiske prstiju za nove dokumente. Početkom jula 2021. godine ovaj član kavačkog klana je dobio pasoš da bi već krajem istog mjeseca kao Andrej Jović odletio u Istanbul. Tamo je organizovao likvidaciju Jovana Vukotića, vođe protivničkog škaljarskog klana. Ubrzo je uhapšen, a početkom ove godine i osuđen na doživotni zatvor. Turska policija je kod Živkovića pronašla lične dokumente na ime Andrej Jović. No, njegovim hapšenjem nisu nestali problemi za pravog Andreja Jovića. U suštini znao sam da nisam ni za šta odgovoran, ali pa nije nisam mogao da dokaže. dokažem. Da, i onda procedura kao što ide, jel tako? Kako ste se vi osjećali? Kad vidite to kriminal, puna stranica nekih vesti o ubojstvima, to je prosto šokantno bilo u tom momentu. Nismo znali šta da radimo, da li će nas pustiti. Nakon neprijatnih iskustava na graničnim prijelazima Srbije, Bosne i Hercegovine i Crne Gore u oba pravca, vratili su se kući, ali i dalje nisu bili svjesni ozbiljnosti situacije. Nismo mi znali ništa još u tom momentu da je to stvarno neko uzeo dokument originalan, jel te? Mislili smo vremenom to će se skloniti sistema i šta ja znam i proći će, jel? Situacija za njih postaje ozbiljnija naredne godine, kada su riješili da idu na ljetovanje u Tursku. Pre nego što smo otišli na letovanje, otišao sam u SUP u Srbiji, u Subotici odakle jesam, da proverim šta se dešava. I tamo su mi rekli da ako mi provere dokumenta i ako iskoči potjernica, morat će da me pritvore, tako da je najbolje da ne provjeravamo kod njih. Nadali su se dobrom provodu, no tokom granične kontrole njegov pasoš je ponovo signalizirao nevolje. Na aerodromu u Antaliji sleteli smo, išli redom, jeli, ja prođem pasošku kontrolu i za mene je on bio. I sad ja gledam, vidim da policajac telefonira i samo odjednom njega odvode preko onog hola velikog na drugu stranu. Dva policajca ga odvode. Bukvalno su počeli u slušalicu da se deru i odmah smo znali šta slijedi. I sad ja onako stala, gledam, nemam nikog ni da pita, da kažem da šta se dešava. Ne znam hoće li ga u tom momentu deportovati, hoće li ga uhapsiti, gde će ga odvesti. Malo me je bilo sramota, zašto je jako veliki aerodrom i svi su nas gledali. Na kraju su im naložili da plate kaznu od preko 100 eura za parking prekršaj iz prethodne godine, koji je u Turskoj napravio kradljivac njegovog identiteta Živković. Bitna stvar je da sam ja tad kad sam išao na letovanje prvi put ušao u Tursku, znači pre toga nisam nikada bio u Turskoj. A nama su zahtjevali da platimo kaznu od prošle godine iz Istanbula. I imali su fotokopiju bosanskog pasoša. Kaznu su na kraju morali platiti da im ne propadne ljetovanje. Nakon iskustva iz Turske, riješili su da odustanu od odmora u inostranstvu, iako su Grčku planirali kao sljedeću destinaciju. Prosto da ne znamo gdje šta da radimo. Mi smo mladi, nemamo još dece, mi bismo da putujemo. Ali kako? Otkud znamo, hoće biti negdje uhapšen, hoće biti ubijen greškom. Andrej je prošle godine ipak morao preko granice. Dobio je priliku za posao od jedne njemačke firme.
Međutim, zbog problema na granici zakasnio je na razgovor koji je bio zakazan u Bijeljini. Uputili smo se u Bijeljinu i s tim da smo krenuli, pa jedno 3 sata smo sebi izdali ranije da krenemo, baš zbog toga smo pretpostavljali da će biti problem. I bio je u pravu. Na granici ponovo problem sa potjernicom. I pored svega isto se desilo, nismo stigli na razgovor i to propalo. Zadržavanje na granici standardno. Opet iznova. I šta, izgubiš priliku za posao? Bukvalno izgubljena prilika za posao. Interpol Sarajevo nije želio Cinu dostaviti informaciju o statusu potjernice za Živkovićem, navodeći da samo generalni sekretarijat ove policijske mreže u Lijonu procjenjuje koje potjernice će biti dostupne javnosti putem njihove internetske stranice. Ona o Živkoviću nije objavljena. Pa vjerujem da je neko zloupotrijebio podatke. Mislim da ne postoji drugi način da neko pribavi tuđe informacije za dokumente. Znači, nema šanse da neko pristupi bazi podataka da nije umešan u državnu službu. To je moje mišljenje. Pa ja se ne bi ispetljao iz te situacije. Tad mi kad smo išli u Tursku, on je već bio uhapšen. Da nije, on bi bio uhapšen. Koliko bi trajalo to, koliko bi on bio pritvoren dok mi ne bismo dokazali da nemamo veze sa tim. Novinari Cina su pronašli da je najmanje 60 članova Kavačkog, Škaljarskog i Šarićevog klana, kao i drugih kriminalnih organizacija iz Srbije, Crne Gore, Bugarske, Hrvatske i Slovenije, dobilo regularne BiH pasoše. Svi oni su zloupotrijebili lične podatke BiH građana koji zbog toga godinama trpe posljedice zbog problema na granicama ili policijskih isljeđivanja u matičnim državama. Novinari Cina su uz Jovića pronašli još 3 državljana Bosne i Hercegovine, čiji su identiteti ukradeni te iskorišteni za izdavanje pasoša Bosne i Hercegovine članovima Škaljarskog klana. Oni su također doživjeli neugodnost na granicama. Njihove porodice su uoči rata doselile u Srbiju. Iako su zadržali državljanstvo Bosne i Hercegovine, niko od njih nije dizao BiH putne isprave. Jedan od njih, Predrag Đurđević, veli da nikada nije putovao izvan zemlje, dijelom i zbog toga što se plaši da bi mogao imati neugodnosti na granici. Sami znate, dok nekome dokažeš malo neprijatno, znaš, pitanje ćeš ti završiti. Njegove podatke je 2020. godine za potrebu krivotvorenja pasoša ukrao Ratko Živković, koji se u krivičnim evidencijama Srbije nalazi zbog ubistva, nasilništva i trgovanja drogom. Predragov identitet mu je trebao jer je za njim bila raspisana međunarodna potjernica. Pravi pakao na granici prolazi njegov rođak Đurađ Trivunović, također stočar iz Bačke. Njegovi lični podaci zloupotrebljeni su za potrebe BiH pasoša Dejana Pavlovića, člana Škaljarskog klana iz Beograda, osuđenog trgovca drogom. Prvi put Trivunović je doživio veliku neugodnost krajem augusta 2022. godine, kada je sa svojom i porodicom supruge pokušao ući u Bosnu i Hercegovinu na graničnom prelazu Šamac. Nakon provjere koja je trajala 2 sata, utvrđeno je da Đurađ nije kriminalac za kojim je tragala policija, pa su nesmetano ušli u Bosnu i Hercegovinu. Međutim, 2 dana kasnije, na povratku u Srbiju, ponovo je doživio neugodnosti. Kad se vraćam, opet kad dajem pasoš opet podcrveni. I opet to nije čisto, to opet nije sigurno skinuto sa potjernice. Svi građani Bosne i Hercegovine tražili su pomoć policijskih i pravosudnih institucija u Bosni i Hercegovini i Srbiji, ali je nisu dobili. Ne znamo na koji način da rešimo problem, jer eto, obraćali smo se i formalno, državno i ovako, inako nigde nismo dobili nikakve odgovore. Razočarani smo što nismo dobili nikakvu informaciju od države, nikakvo obaveštenje da šta se radi, šta se desilo. Da bar nas eto, kao da nam kažu šta se dešava, a ne da idemo kao na slepo pa ne znamo šta.